Zbog čega smo rekli da je Hannibal to ostvario vrhunsku pobjedu i bio je na vrhuncu i mnogi se pitali zapravo zašto Hannibal ne ide u osvajanje Rima, i u tom trenutku je došlo do uzrečice Hannibal ante portas, što je zapravo značilo Hannibal je na vratima, i to su Rimljani zapravo bili na vrhuncu strahovanja za svoj život, što je dovelo do toga da su Scipion je počeo taktiku iscrpljivanja koju je primjenjivao Hannibal, koji je bio toliko ustrajan da pobjedi Scipona Afričkog, da nije htio zaostajati, odustajati od svojih planova, da je u toj prigodi bio jako bolestan, doživio je zarazu i čak si iskopao oko kako bi nastavio s tom borbom i pokušao što više lokalno stanovništvo dobiti na svoju stranu, što mu je uspjevao određen razne. Scipion Afrički bio toliko uporan da je počeo uništavati vlastite zemljoposjede i u javnosti je to prikazivao da Hannibal zapravo uništava svoje saveznike koji su mu pomogli i radio je obrnutu psihologiju koja je preko uništavanja svojih posjeda i lažnog obmanjivanja javnosti smanjivao reputaciju Hannibala koji su bili potrebni saveznici za Apenskom poluotoku krene u konačan obračun sa gradom Rimom. To je bila jedna od specifičnosti rata, međutim tu su još bili nekakva iznenađenja, s lijeve strane vidimo prikaz rimske formacije iz tog vremenskog razdoblja, vidimo rodove vojnika sa opremom i standardnom formacijom lege. Hannibal imao konjanike koji su bili glasoviti za to vremensko razdoblje, obilježili su drugi punski rat i naravno tu su bili slonovi s kojih 40 krenuo zapravo preko Alpa, ali je to imao ogroman efekt iznenađenja i psihološki efekt, što je bilo iznimno važno za konje s kojim su se Rimljani prvi put susreli tek u ratu protiv Pira, a konji su se prilično borili sukoba kao i sami Rimljani, ali Rimljani nisu znali što napraviti. U tom trenutku ovdje na povijesnoj zemlji vidimo tijek ratova. Možemo reći da bitka kod Kane bila toliko glasovita da oni koji su sudjelovali u toj bitci kada su davali svoje dome preživjelima su rekli da su Rimljani toliko u stupicu bili utjerani da nisu mogli izvaditi mačevi svojih korica kako bi se obranili. To je doslovno, nažalost, zvuči i ružno, ali bilo je klanje rimskih vojnika, gdje je Hannibal zapravo najavio što će se događati u kasnim tijekovima. Nažalost, dolazi do trećeg punskog rata gdje je Kartaga bila ograničena samo na području Kartaga, ostali su bez svega na europskom kontinentu i ostali su bez mornarica, ostali su bez vojska, ostali su bez samostalnosti, bili su sretni što su živi. Došlo je do trećeg punskog rata gdje su Kartažani se morali već obraniti i to je bio Marko Porcije Katon koji je zapravo stalno tu govorio. Moje mišljenje je to da Kartaga ne treba postojati. Jednostavno kad su već toliko uništili Kartagu, želi se to napraviti do kraja i s trećim punskim ratom je u svakom smislu Kartaga prestala postojati. Kartagu su preuzeli Rimljani i kartaški svijet koji je bio utemeljen od Feničana zapravo je bio preuzet od Rimljana zahvaljujući njihovim naporima koji su obilježili drugi punski rat. Od aktivnosti koje za vas planiramo zapravo prva je da napravite u digitalnom obliku, izaberete geografsku kartu koja se vama sviđa, a odnosi se na Sredozemlje. Od nje trebate napraviti povijesni zemljovid, tako da ćete izabrati u kojem ćete programu napraviti, koje ćete bitke iz kojeg punskog rata, koje ćete boj napraviti, kako ćete legendu istaknuti. Jednostavno napravite to po svom izvoru meni pošaljete i trebate mi dati svoje dojmove, što ste koristili, koji program, koje aplikacije, na koji ćete način to napraviti. Možete recimo koristiti story koji spominje tijekom ovog cijelog vremenskog razdoblja i s kojim se prilikama ili problemima ili neprilikama susretali tijekom
izrade tog rada. Na kraju možemo zapravo zaključiti da su punski ratovi od Rima, koji se do tada borio da napravi konsolidaciju na Apenskom poluotoku, pretvorio u ekspanzivnu vanjsku, agresivnu, vojnu, političku i gospodarsku silu. I to je bio prijelomni trenutak i faktor iznenađenja gdje je zapravo svijet upoznao Rimljane. Prije toga su oni bili tamo neko pleme ispod Apenina i Apenini su bila nekakva barijera svima. Nakon tog trenutka došlo do promjene. Hvala svima na suradnji, pošaljite mi odgovore i uskoro se čujemo.